Dugi niz godina automobilski as iz Gorjana blistao svojim šampionskim pohodima. Ove sezone je još jednom dokazao da jas kome nema ravnog, iako priznaje da je ovog puta u šampionatu bilo mnogo više neizvesnosti. Ove godine sam uspeo da osvojim TCR šampionat Istočne Evrope. Prvi sam Srbin koji je uspeo da osvoji jedan ovakav šampionat. Pored toga sam bio šampion i centralno-evropskog ESET kupa, šampion sam i Austrije između ostalog, a ono što je meni jako drago, po prvi put je moj tim uspeo da osvoji šampionsku titulu. Srpski automobilski as ističe da je konkurencija bila jača nego prethodnih godina. Također kaže da njegovi najveći konkurenti Jahin Galaš, Dušan Kouđi ili Tomaš Pekar imaju mnogo veće budžete, ali ne iskustvo koje je bilo njegova prednost. Zato se rečima ne može opisati koliko su ovogodišnje titule još slađe. Osjećaj je stvarno lepo, pogotovo kada znate koliko ste energije, truda, rada uložili u sve to i na kraju jedina stvar koja vas gura dalje i tera i daje vam motiv jeste rezultat. Ekipna titula Autosportskog kluba Vesnić je veliko priznanje za čitav tim koji besprekorno funkcioniše. Svako zna svoju ulogu i zadatak, pa shodno tome i snosi odgovornost. Došli smo na nivo, na primjer, da svi automobili se teraju u jedan prostor gdje se vrši tehnički pregled, ali organizator dolazi kod nas, u naš boks te uradi tehnički pregled, što je jedna velika privilegija za nas. Iskustvo nekadašnje legende srpskog i jugoslovenskog automobilizma sigurno u velikoj meri doprinosi pisanju šampionske istorije njegovog sina. Pa sigurno da tu moje iskustvo ponekad, ne toliko često, Mikca je to sve doktorirao da kažem, ali ponekad i moje iskustvo priskoči mu pomoć sa nekim kad je u pitanju teški problem, rešenje i tako. Mikica Vesnić naglašava da će naredne sezone konkurencija biti još jača zbog najave novih vozača koji će se priključiti šampionatu. Veća konkurencija znači i skuplje takmičenje, pa od sponzora zavisi gdje će i na kojim trkama učestvovati naredne sezone.